takım getir dedi. Takımı topladım getirdim. Ne yapayım? Anca. Hadi. Hadi kaptan yok ya. The beer? Yes. Kalem yok, kalem nerede? Bak kimsede kalem yok. Pero, kako si? Odiš našu sa Svi mačku našu. Ona bi ti okej, pero. Ti normalno. Ulan kedi yine geldi. Kako je? Kako provodiš vreme? Ma odlično. Sa vesom, kako bude. Na šta to liči? Ni nešto. Prodiš sa vesom, na šta liči ni nešto. Kako si pijan? Super. Oženje. Priprema. Oženje. Sad je miran. Ajde, Mauricio. Boş konuşacak. Nasıl